Ćao ljudi, čao prijatelji, pošto su nam klubovima svezane ruke da govore o sudijama, evo ja ću da kažem koju, pa lijepo je stad Halkića, ali tako, znaju ljudi koji određuju to i ovaj, ljudi koji će pratiti to, šta se sprema Želji u Konjicu, šta se sprema Sarajevu u Doboju, smiješno je, u Doboju je Bilbija, u Banja Luci njegov Mirović sa pomoćnicima iz Republike Srpske, znači, sve je uvod upalo da sudije ne mogu suditi klubovima iz federacije, sudije iz federacije, pa sudije iz RS-a da ne mogu suditi ekipama iz RS-a. Palo je sve uvod, ali nema veze, klubovi šute, klubovi pristaju na tu igru i onda nema kasnije žalbe. Kad izgubite utakmice, kad vas neko pokrade, pružite ruku i čestitajte jer niste reagovali na vrijeme. Lijep pozdrav od Ture Doneta. Ćao!